Na seminaru o vantelesnoj oplodnji učestvovali su lekari iz 10 zemalja. Oni su razmenili iskustva, razgovarali o novim tehnologijama u domenu asistiranih reproduktivnih tehnologija, o mogućnosti zajedničke saradnje i poboljšanju uspešnosti metode vantelesne oplodnje. Tako će Klinički centar Vojvodine primeniti nova naučna dostignuća. Radimo jedan nov program koji se zove preimplantaciona genetska dijagnostika i koji omogućava da svi bračni parovi koji imaju problem sa sterilitetom i kod kojih se radi vantelesna oplodnja, omogućimo im da rade i jedan preimplantacioni deo, to znači da se na nivou embriona uzimaju blastomere koji nam mogu odgovoriti na pitanje da li će ti embrioni i ta deca biti zdrava u smislu hromozomopatija. Znači da kod onih parova kod kojih je dolazilo do češćih pobačaja, do parova koji su reproduktivno starijih godina, omogućimo na neki način da pre nego što pacijentkinja ostane trudna, mi kažemo da li će dete imati problema u smislu hromozomopatije. Znači, vraćaće se samo najbolji embrioni. Profesor dr. Stefan Gorc, direktor Centra za reproduktivnu medicinu iz Luvena iz Belgije, naglasio je da će u budućnosti vantelesna oplodnja biti sve važnija. Program vantelesne oplodnje je ovdje dobar, ali mi ćemo pomoći u programu preimplantacione genetske dijagnostike, jer mi to možemo. A za budućnost je ovaj program veoma bitan. Novi Sad će biti jedino mjesto u okruženju gdje će se primjenjivati ova nova metoda, ali i nova vrsta edukacije. Klinički centar je već počeo da nabavlja potrebnu opremu za kliniku za ginekologiju i akušerstvo i za dečju bolnicu. Plan je da već sljedeće godine program i počne da se primenjuje. Osim toga, Novi Sad će postati i edukativni centar za Evropu u domenu endoskopije u oblasti infertiliteta.